U današnjem video radu analiziram šta znači poseta predstavnika Mađarske bojevom gađanju borbeno-oklopnog vozila Miloš i modernizovane samohodne top haubice Nora M21. Danas je ministar odbrane Miloš Vučević prisustvovao bojevim gađanjima iz višenamenskog oklopnog borbenog vozila pogona točkova 4x4 Miloš na poligonu Centra za ispitivanje naoružanja i vojne opreme Nikinci. Gađanjima je prisustvovala delegacija Ministarstva odbrane Mađarske predvođena nacionalnim direktorom za naoružanje Mađarske generalom Laslom Tombolom, koje bore u Srbiji u okviru planiranih aktivnosti sa ciljem jačanja bilateralne vojne tehničke saradnje. Ministar Vučević, nakon što se uveri u preciznost i vatrenu moć višenamenskih borbenih oklopnih vozila Miloš i obučenosti posade, istakao je da Srbija čuva svoju namensku industriju i da se Vojska Srbije u dobroj meri snabdeva iz sopstvenih kapaciteta. On je naglasio da je posebno važno što deo ključnih borbenih sistema, poput vozila Miloš, proizvodimo sami, te da će se nastaviti sa ulaganjem u domaću odbrambenu industriju, kao i opremanjem jedinica Vojske Srbije najsavremenijim borbenim sredstvima sa ciljem jačanja borbene gotovosti. Tokom današnje aktivnosti prikazano je gađanje iz daljinski upravljive borbene stanice sa mitraljezom kalibra 12,7 mm, ugrađene na višenamensko vozilo Miloš 4x4 na daljinama od 500 metara do 1200 metara, kao i gađanje iz daljinski upravljive borbene stanice 20x3 mm Kerber na novoj generaciji višenamenskog vozila Miloš 2, pogona točkova 4x4 i povećanog kapaciteta sa 10 sedišta na daljinama do 1200 metara. Takođe je prikazano i gađanje posade iz višenamenskog vozila Miloš 4x4 na bliskim rastojanjima radi simulacije borbe u zasedi, te mogućnost vozila Miloš u savladavanju prepreka po savremenim svetskim standardima. Tokom današnjeg dana realizovano je i gađanje samohodne top haubice kalibra 155 mm B52 M21 Nora na daljinama većim od 20 km uz upotrebu domaćeg sistema za upravljanje vatrom. Ono što je posebno interesantno je da je bojevim gađanjima prisustvovala delegacija Ministarstva odbrane Mađarske predvođena nacionalnim direktorom za naoružanje Mađarske generalom Laslom Tombolom, koje bore u Srbiji u okviru planiranih aktivnosti sa ciljem jačanja bilateralne vojno-tehničke saradnje. S obzirom da je Ministarstvo odbrane Mađarske od turskog proizvođača Nurol Makina naručilo 40 Gidran borbeno-oklopnih vozila, a da bi ukupno trebalo da nabavi oko 300, to znači da je malo verovatno da će nabaviti srpska borbeno-oklopna vozila Miloš. Takođe, pitanje je koliko je Mađarsko ministarstvo odbrane zainteresovano i za nabavku srpskih samohodnih top haubica Nora M21, s obzirom da je već naručilo nemačke 24 samohodne haubice Panzer haubice 2000, od čega već 15 ima u upotrebi. Sve u svemu očekujemo neke konkretne zajedničke projekte Srbije i Mađarske u proizvodnji naoružanja i vojne opreme u bliskoj budućnosti.